Poštovani gledaoci, pratite žurnal. 18. septembar prolazi u znaku sljedećih vijesti. Sjutra novi sastanak parlamentarne većine. Jedan od lidera DF-a, Andrija Mandić, pozvao URU Civis i SMP da pokažu odgovornost kako pobjedu ne bi predali DPS-u. Ukoliko sjutra ne bude imena mandatara za sastav nove vlade, predsjednik je dužan da podnese inicijativu za skraćenje mandata Skupštini, nakon čega bi u najkraćem roku morao raspisati parlamentarne izbore, smatra profesor Blagota Mitrić. Jedan od dva turistička vozića vrijednih oko pola miliona eura uništen u nevremenu, a sve zbog nemara uprave nacionalnih parkova, koji nisu marili za dopise direktora parka Lovćen, koji više od mjesec traži prostor za bezbjedno parkiranje. Draško Božović, Marko Simić i Novica Eraković na spisku fudbalske reprezentacije za mečeve u Ligi nacija. Sunčano u ponedjeljak do 25 stepeni. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, pozvao je predstavnike partija pobjednica izbora avgusta 2020. na novi sastanak. On bi, kako saznajemo, trebalo da bude održan sjutra u Skupštini. Sjutra ističe rok do koga bi predsjednik države Milo Đukanović trebalo da predloži mandatara za sastav vlade. Mandić je u autorskom tekstu još jednom pozvao URU, Civis i SMP da stave potpis na predlog da mandatar za sastav nove vlade bude Miodrag Lekić. Vrijeme za dogovor, kaže Mandić, ističe i nisu više u pitanju dani, nego sati. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, kaže kako posao koji su počeli nije izgledao previše složeno, nego jednostavno, te da su se lako složili oko toga da je potreban dogovor o vladi koja će da pokrene Crnogoru naprijed. Sporazumom su, kaže, upozorili sve adrese van stranaka pobjednica da se ne miješaju, ali je i pored toga bilo uplitanja. U toku razgovora se, kaže Mandić, vidjelo i da pojedini učesnici nisu poštovali dijelove sporazuma. Preloman trenutak pregovora bio je dogovor oko imena mandatara, pa je, kaže, sve ostalo izgledalo mnogo jednostavnije. Međutim, to nije bilo tako, ali i pored toga pregovori su nastavljeni. Dogovor je suštinski važan, ne samo za ovaj trenutak, već i za naredne izbore. Ako sada ne bude sporazuma, ko će od birača vjerovati da će ga biti nakon izbora? Ako sada, kada imamo jasnu većinu, ne pokažemo snagu da spriječimo povratak DPS-a, kako mislimo da vodimo kampanju zajedništva i spriječimo to isto nakon izbora? Razmišljajući o ovim koordinatama, DF je donio odluku da prihvati ponudu koju su nam predstavnici URE i Civisa saopštili kao njihov minimum u procesu dogovaranja. Mandić objašnjava da su oni tražili da broj članova vlade bude uspostavljen na paritetnoj osnovi, odnosno da polovina članova bude birano iz njihovih redova, druga polovina od predstavnika svih drugih stranaka, a da budući premijer Lekić ima uslovno rečeno zlatni glas pri donošenju odluka. Kaže da je DF donio odluku da to što mu pripada svede na najnižu moguću mjeru kako bi se ispunili zahtjevi koje su uspostavili URA i Civis. Mi našu odgovornost izjednačavamo s vlastitom snagom i ne plašimo se ni najmanje činjenice što će od DF-a veći broj članova vlade imati ne samo koalicije Crno na bijelo, nego i koalicija Mir i naša nacija. Naš cilj je da se DPS ne vrati na vlast, da poraženi ne bude pobjednik, a pobjednik poraženi zbog neke fotelje ili nadležnosti. Mi na to ne pristajemo i zato smo donijeli ovakvu odluku. Kaže kako vjeruje da URA i Civis ne mogu sada biti protiv vlastitog predloga. Dodaje da je važno da se zna da su DF, Demokrate, Radnička, Ujedinjena i Prava i Demos spremni da potpišu predlog da Lekić bude mandatar i da očekuju da se potpisima pridruže URA, Civis i SMP. Kolegi iz URA i Civisa i SMP, ja još ne gubim nadu u dogovor, jer vjerujem da svi znamo kolika je odgovornost na nama. Ne vjerujem da će se u ovom vremenu velikih promjena i još većih izazova neko pokazati nedostojnim predstavnikom naroda koji nas je glasao 2020. godine. Danas se pravi onaj važan izbor koji će suštinski obilježiti političko djelovanje svakoga od nas pojedinačno i odrediti budućnost naših političkih organizacija. Siguran sam da niko ne želi da bude prepoznati prozvan kao čovjek koji nije zaslužio narodno povjerenje. Vrijeme je za dogovor, kaže Mandić, ističe, nisu više u pitanju dani, nego sati.
Dritan Abazović je naglo promijenio već donijetu odluku da podrži Miodraga Lekića za mandatara. Naknadno se prisjetivši da će svi učesnici pregovora zajedno formirati novu vladu, a ne isključivo mandatar. Kazao je predsjednik Prave Crne Gore Marko Milačić. Poručio je da imaju današnji dan da vide postoji li mnogo funkcija koje nisu malo za Dritana Abazovića. Sjutra je dakle posljednji rok za dogovor. Šta će se dešavati ukoliko ne bude imena mandatara, kao i šta se događa ako ga ne bude, pokušao je da sazna naš Janko Plavšić. Sve što se od pada 42. vlade dešavalo, a što podrazumijeva izbor vlade Dritana Abazovića, neustavno je, kaže za prvu bivši sudija Ustavnog suda i profesor Pravnog fakulteta Blagota Mitrić. To da predsjednik države može da imenuje mandatara za sastav vlade, a da se ne održe parlamentarni izbori, to je protivno članu 2 Ustava Crne Gore, protivno člana 103 Ustava Crne Gore i protivno člana 110 Ustava Crne Gore. Član 2 kaže Ustava, ne može se uspostaviti, prvo uspostaviti, niti priznati vlast koja nije bila rezultat slobodno izražene volje građana na demokratskim parlamentarnim izborima u skladu sa zakonom. Dva su izlaza iz trenutne situacije. Prvi podrazumijeva dogovor partija pobjednike izbora iz avgusta 2020. godine. U tom slučaju novi mandatar ima 90 dana da sastavi kabinet. Da odmah odredi mandatar iz te većine. Odmah. Ako je donesu 41 potpis. Iako je neustavno. Ali čera je sad, to je faktička situacija. Međutim, ako se partije ne dogovore, predsjednik države bi trebalo da aktivira mehanizam koji će omogućiti raspisivanje parlamentarnih izbora, a to je predlog za skraćenje mandata parlamentu. Vlada koja je prestala mandat ne može raspuštiti skupštinu, ne može ni predsjednik raspuštiti skupštinu, ne može ni 25 poslanika, oni samo mogu dati predlog skupštini da ona raspušti samu sebe. Predsjednik mora, prosto mora, takva je faktička situacija. Pa bila ona ustavna ili neustavna, on mora da raspiše vanredne parlamentarne izbore. Što prije, to bolje. Mitrić kaže da predsjednik države ne može dati mandat nekome ko ne donese potpis 41 poslanika. To bi već bila ustavno-pravna katastrofa. To bi već bio raspad ustavno-pravnog sistema. Kad bi odredio mandatar sastav vlade iz gubitničke, mislim na onaj 2020. godinu, izgubitniče koalicije. 19. septembar krajnji je rok da predsjednik države predloži mandatara za sastav nove vlade. Još 134 slučaja infekcije koronavirusom u najnovijem izvještaju Instituta za javno zdravlje. Preminulih nije bilo. Oporavljena su još 152 pacijenta, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u državi 1098. Čućemo i ostale vijesti. Vlada je predlogom rebalansa budžeta projektovala dodatnih 1 000 000 eura za popis stanovništva, zbog čega je dužna da javnosti kaže da li to namjerava da do kraja ove godine sprovede i u kom tačno vremenskom periodu, saopšteno je iz akcije za socijalnu pravdu. To je, kako su naveli, posebno bitno imajući u vidu ne samo da se vlada Dritana Abazovića nalazi u tehničkom mandatu jer je izgubila podršku u parlamentu, već i aktuelnu izbornu kampanju za lokalne izbore u velikom broju crnogorskih gradova krajem oktobra, a uz moguće i opšte izbore u zemlji. Nakon skoro mjesec dana od sajber napada, sajt vlade opet je u funkciji, saopšteno je portalu RTCG-a. Napadi na informacijonu mrežu vlade su počeli 22. avgusta, od kada je onemogućen pristup njihovim sajtovima i mailovima, ali i drugih institucija kao što su tužilaštva, sudovi, katastar, uprava prihoda i carina. Novi podaci na sajtu vlade još nisu objavljeni. Crna Gora je juče prema podacima sa sajta One Europe bila treća u Evropi prema procentu dobijene energije iz vjetroelektrana. Dva crnogorska vjetroparka, Možura i Krnovo, 17. septembra su zadovoljile 36% ukupnih crnogorskih potreba za električnom energijom. One Europe je udruženje za energiju vjetra u Evropi, a njegove članice su nacionalna udruženja za energiju vjetra svih evropskih zemalja.
34-godišnji MV iz Berana kažnjen je zatvorom 45 dana jer je u pekari u Budvi verbalno napao vlasnika i njegovu maloljetnu ćerku kao i radnicu, saopštio je predsjednik suda za prekršaje Marko Đukanović. Kako je naveo, MV je uputio prijetnje i grube uvrede, nakon čega je fizički napao vlasnika i zadao mu više udaraca u predjelu glave i tijela. Povodom Dana ekološke države, koji se ove godine po prvi put obilježava kao državni praznik sa radnom obavezom, u utorak će biti organizovana najmasovnija do sada ekološka akcija čišćenja putnog pravca Danilovgrad-Nikšić, Šavnik i Žabljak. Akcija je dio kampanje Novi list Crne Gore, jer stvarno je vakat da se okrene. Pored zaposlenih u Agenciji za zaštitu životne sredine, u akciji će učestvovati i veliki broj organizacija i pojedinaca. Koliko brinemo o državnoj imovini i koliko vodimo računa da turisti iz naše zemlje ponesu lijepu sliku u svijet, najbolje pokazuje nemar u nacionalnim parkovima. Jedan od vozića za prevoz turista na Lovćenu, čija je vrijednost oko 250.000 eura, uništen je u nevremenu prije par dana. Naravno, niko ne može da spriječi nevrijeme, ali može da zaštiti imovinu nacionalnog parka. Direktor parka Lovćen Vladimir Martinović je to pokušao još prije mjesec dana, ali bezuspješno. Dva turistička vozića vrijednosti oko pola miliona eura dio su turističke ponude nacionalnih parkova Lovćen i Durmitor. Vozići se sastoje od lokomotive, dvije prikolice za prevoz putnika sa po 20 sjedišta i jedne prikolice sa mjestima za osobe sa invaliditetom. Međutim, iako su ovi vozići veoma atraktivni i bitni kada se govori o ponudi nacionalnih parkova, vozić na Ivanovim koritima oštećen je prilikom nevremena. Kao što sami vidite, ovdje zima malo izgleda došla prečicom pa je ubrzala svoj dolazak i desila se jedna nepogoda od vremena i izuzetno jakog vjetra koji je tokom noći zahvatio ovo područje i jedna velika bukva je tokom noći pala od jakog vjetra i evo uništile samu lokomotivu i jedan vagon. Direktor Nacionalnog parka Lovćen Vladimir Martinović slao je još u avgustu dopise direktoru nacionalnih parkova u kojima je tražio da se obezbijede uslovi za garažiranje vozića upravo zbog hladnijeg vremena i zime koja na Lovćenu ranije dođe. Međutim, ništa nije preduzeto. Vozić koji je prevozio turiste sve do Vidikovca, odakle se može vidjeti čitav Bokokotorski zaliv, sada se nalazi u ovakvom stanju. Ja se nadam da je ovo neminovno da treba uraditi i opravku, jer nas čeka i sljedeća godina. Naravno da ćemo taj vozić da koristimo i u buduće i da su negdje naši gosti i posjetioci navikli na tu ponudu koja je izuzetno atraktivna. Vozić je na Ivanova korita stigao prošle godine prije ljetnje turističke sezone. Turisti su bili itekako zainteresovani za ovu atrakciju, a cijena je bila 3 eura po osobi uz određene popuste za djecu. Nacionalni parkovi suočavaju se sa mnogo problema o kojima su naše ekipe više puta izvještavale, a nebriga o ovakvim projektima i bitnim turističkim atrakcijama jedan je od njih. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Opština Nikšić proslavlja svoj dan. Šta se sve uradilo između 2. septembra? Sjutra sahrana kraljice Elizabete II. Prisustvovaće joj više od 500 svjetskih zvaničnika. Znamo li da koristimo električne trotinete u glavnom gradu? Nikšić obilježava svoj dan. Tim povodom organizovana je svečana sjednica na kojoj je rukovodstvo opštine iznijelo rezultate koje su postigli između 2. septembra, ali i najave otvaranja novih radnih mjesta i novih infrastrukturnih projekata. Predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković je otvarajući svečanu sjednicu povodom dana oslobođenja opštine kazao da je siguran da su nakon nešto više od godinu dana rada ove lokalne uprave vidljivi napori u pravcu toga da se Nikšiću vrati stari sjaj i pomaci u svim sferama. Svesrdno se trudimo da Nikšić postane nezaobilazna destinacija za turiste, olakšavajući pristup prirodnim i kulturnim biserima ovog kraja. Naša pomoć po pravilu dolazi do onih kojima je najpotrebnija. Sistematski obnavljamo urbanističke simbole grada. Vrijedno radimo na popravljanju njegove ekonomske i ekološke slike. Pokrećemo projekte u cilju smanjenja broja nezaposlenih. Na koraku smo
od dolaska ozbiljnih investitora. Dodao je da su posebnu pažnju posvetili mladima, preduzetnicima, saradnji sa NVO sektorom i svim relevantnim domaćim i međunarodnim adresama i istakao kako se ne zadovoljavaju postignutim, već idu dalje. Predsjednik opštine Marko Kovačević istakao je kako su prihodi u prvoj polovini ove godine veći za skoro 4 miliona nego prethodne i pohvalio je projekat opštine Zajedno od znanja do posla. Omogućio je profesionalno usavršavanje i sticanje radnog iskustva za 62 osobe, a preko istog programa na duži vremenski period zaposlit će se 35 lica. Obavili smo uspješne pregovore sa kompanijom Big Fashion, koja planira da dovede preko 20 svjetskih brendova u Nikšić i otvori 300 novih radnih mjesta. U dogovoru sa resornim ministarstvom uskoro će rad nastaviti Komisija za pravljenje regionalnog reciklažnog centra u Nikšiću. Kao povoljno mjesto za investicije Nikšić su prepoznali ruski investitori, proizvođači svjetskog brenda votke. Uredili smo kvart iza kuće Zirojevića. Završili smo rekonstrukciju ulice Buda Tomovića. Asfaltiran je put prema Kapetanovom jezeru. Postavljen je novi savremeni parket u sali sportskog centra. Rekonstruisan je teren za mali fudbal u dvorištu sportskog centra. U saradnji sa Agencijom za lokalnu demokratiju postavljeno je solarno stablo i solarni park u kompleksu Doma revolucije. Popločan je prilaz i napravljena pristupna rampa u rekonstruisanom dijelu Doma revolucije. Napravili smo parking kod osnovne škole Jagoš Kontić u Straševini. Istakao i postavljanje umjetničkog prikaza azbučnog slova L, autora akademskog slikara i profesora na Likovnoj akademiji u Trebinju, Nikšićanina Velja Stanišića. Glavni ljudi opštine ističu kako je mnogo posla pred njima i obećavaju da neće štedjeti u namjeri da Nikšiću vrate stari sjaj, a građanima omoguće bolje uslove za život. Zvaničnici i predstavnici koji će prisustvovati sahrani kraljice Elizabete II. Pristižu u London. Među njima i američki predsjednik Joseph Biden. Biden i njegova supruga Jill stigli su u subotu. Kovčak sa tijelom kraljice izložen je 4 dana i rijeka ljudi čeka u kilometarskim redovima da se pokloni kraljici koja je vladala 70 godina. Dolasci će biti dozvoljeni do ponedeljka ujutro nekoliko sati pred početak državne sahrane. Londonski Big Ben oglasit će se večeras u 20 sati po lokalnom vremenu kada će biti održan minut ćutanja za preminulu kraljicu. Big Ben će također s jutra zvoniti na svakih minut dok se kovčak sa tijelom kraljice bude kretao ka Westminsterskoj opatiji gdje će se održati sahrana. Predsjednik Milo Đukanović prisustvovaće sahrani kraljice Elizabete. Danas je po dolasku u London odao počast u Westminsterskoj palati nakon čega će biti gost na prijemu koji priređuje kralj Charles III. Rusija i Kina ne teže tome da budu lideri svijeta, dok to ostale zemlje čine, rekao je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko ocijenio je da se svijet nalazi na ivici nuklearnog rata i da Vašington ima određenu ulogu u svim velikim političkim sukobima širom svijeta. Lukašenko dodaje da je Amerika jedina zemlja koja ima koristi od svega što se dešava u Ukrajini. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski ocijenio je u intervju za Reuters da je prerano reći da se rat preokreće, uprkos teritorijalnim uspjesima ukrajinske vojske. Dodaje da želi više vojne pomoći od Turske, Južne Koreje, ali i arapskog svijeta i Azije. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Evropska komisija preporučila je da Brisel suspenduje oko 7,5 milijardi eura namijenjenih Mađarskoj. Zbog zabrinutosti u vezi sa demokratskim nazadovanjem i mogućom korupcijom pri upravljanju novcem Evropske unije. Evropski komesar za finansiranje Johannes Hahn naveo je da Mađarska ima rok do 19. novembra da riješi pomenute nepravilnosti, a bilo koje obustavljanje fondova moraju odobriti zemlje članice kvalifikovanom većinom, koja podrazumijeva saglasnost 55% zemalja. Evropska komisija optužuje mađarskog premijera Viktora Orbana za urušavanje demokratskih institucija, preuzimanje kontrole nad medijima i kršenje prava manjina. Orban negira optužbe Brisela, a Mađarska daje čvrsta uvjeravanja da će ispuniti sve obaveze u skladu sa preporukama Evropske komisije. Oko 2 miliona ljudi na jugozapadu Japana dobilo je naređenje da se evakuiše zbog prijetnje od snažnog tajfuna koji će pogoditi taj region. Stanovnicima 965.000 domaćinstava naređeno je da se evakuišu iz primorskih gradova Miyazaki, Kagoshima i Amakasu. Tajfun je juče pogodio Kjušu, najjužniji od 4 ostrva Japana, a meteorolozi upozoravaju na jake oluje i visoke talase. 14. tajfun u sezoni, koji je zajednički centar za upozoravanje na tajfune klasifikovao kao super tajfun, mogao bi donijeti rekordne padavine, saopštila je Japanska meteorološka agencija, upozoravajući na rizik od izlivanja rijeka i klizišta.
Mahša Amini, 22-godišnja Iranka, koju je pretukla iranska policija za moral jer nije nosila hidžab, preminula je u petak nakon što je pala u komu, objavila je njena porodica. BBC prenosi da su tokom sahrane neke žene otkrile kosu iz protesta. Svjedoci su izjavili da je pretučena dok je bila u policijskom kombiju kada je privedena u Teheranu. Policija je odbacila optužbe rekavši da je djevojka iznenada imala srčanih problema. Jak zemljotres je čine 6,8 stepeni Richterove skale pogodio je rijetko naseljeni jugozapadni dio Tajvana, naveo meteorološki biro ovog ostrva. Isti izvor naveo je da je epicentar zemljotresa bio u okrugu Tajdun, dok je Geološki zavod Sjedinjenih Američkih Država izmjerio potres jačine 7,2 stepena i izdao upozorenje na tsunami. Tajvanski mediji javili su da se u gradu Juli srušila niža zgrada u kojoj je smještena prodavnica i da su spasioci počeli da oslobađaju 4 osobe koje su ostale zarobljene. Autoput spremno dočekuje zimu, pa neće biti problema poput onog koji je izazvala kiša koja je prije par dana zatvorila traku u jednom od tunela. To u izjavi za medija biro poručuju iz kompanije Monteput. Kažu da je stigla potrebna oprema i da ne očekuju probleme ove zime na dionici Smokovac-Mateševo. Monteput je nabavio svu neophodnu opremu za održavanje autoputa u zimskim uslovima, pa to godišnje doba čekaju spremni, kaže direktor Milan Ljiljanić. Sva oprema za zimsko održavanje je već nabavljena. Nabavili smo 10 snjegočistača sa kombinovanim posipačima, plugovima, 2 specijalna vozila Unimog, freze za snijeg, tako da imamo kompletnu opremu. Osoblje je primljeno i u toku je obuka osoblja. Nakon 2 mjeseca od otvaranja dionice od Smokovca do Mateševa, Ljiljanić je ocijenio da su, uprkos brojnim izazovima, uspjeli da opravdaju očekivanja. Ljiljanić je naglasio da je Ministarstvo kapitalnih investicija apliciralo za novac koja su potrebna za nastavak gradnje autoputa, odnosno izradu projekta 2 dionice, Mateševo-Andrijavica i farmaciji Smokovac. U planu su da se ta izrada glavnog projekta realizuje u narednoj godini, uz to bi obuhvatalo i sredstva koja su potrebna za pripremu tenderske dokumentacije, tako da ono što očekujemo da to se realizuje u narednoj godini, to jest 2023. a najraniji početak radova na novim dionicama bi bio početak 2024. godine. Monteput upravlja i tunelom Sozina i prilaznim saobraćajnicama. Upoređujući rezultate iz prethodnih sezona, potvrđuju da se broj prolazaka iz mjesec u mjesec povećava, te da ove godine očekuju rekord vozila. Električnih trotineta sve je više, a u glavnom gradu na nekoliko lokacija postavljeni su i za iznajmljivanje. Mnogi ova vozila ne koriste kako bi trebalo. Neki su uz trotoar, neki na biciklističkim stazama, pa čak i u trakama za automobile. To je dijelom i zbog toga što upotreba ovih vozila u saobraćaju nije definisana. Električni trotineti za iznajmljivanje postavljeni su na više lokacije u glavnom gradu, međutim većina građana ne zna zbog čega su oni tu, a oni koji znaju nerijetko ne mogu da se snađu u tome kako se koriste. Kako bi se ovi trotineti kojima se za kratko vrijeme može preći razdaljina od jednog do drugog kraja grada koristili, potrebno je skinuti aplikaciju, zatim se skenira QR kod na trotinetu i spremanje za vožnju. Vožnja se plaća karticom, otključavanje trotineta košta oko 50 centi, a svaki minut vožnje 10 centi. Po završetku vožnje električni trotinet potrebno je parkirati i zavezati na sigurnoj lokaciji te uslikati gdje ste ga ostavili. Ako trotinet nije propisno parkiran, od korisnika se može naplatiti i do 30 eura. Crnogorski zakon i dalje ne prepoznaje električne trotinete iako ih je sve više na ulicama. Neki od savjeta pri vožnji su da osobe mlađe od 18 godina ne bi smjele da ih koriste. Propisana brzina je 25 km na sat, predlaže se kretanje biciklističkim stazama i trotoarom kao i obavezno nošenje kacige. Električni trotineti mogu razviti brzinu do 35 km na sat i upravo zbog toga česte su i nezgode u kojima ova vozila učestvuju. Ako želite da kupite ovo prevozno sredstvo, cijene se najčešće kreću oko 400 eura. Ova vrsta vozila je ekološki prihvatljiva i sa jednim punjenjem mogu preći i do 40 km.
U našoj zemlji u ponedjeljak pretežno sunčano, dok se na sjeveru ujutro očekuje magla i veoma hladno vrijeme, a tokom dana promjenljivo, poslije podne se kišom i pljuskovima. Južni vjetar biće tokom dana u skretanju na sjeveroistočni. Minimalna jutarnja temperatura 4, maksimalna dnevna 25 stepeni. U Podgorici sunčano, duvaće slab vjetar, minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 21. Na Balkanskom poluostrvu umjereno do pretežno oblačno, u sjevernim, centralnim i zapadnim predjelima prolazno sa kišom, na sjeveru i na zapadu bit će veoma hladno. Istovremeno na jugu sunčano i toplo, maksimalna temperatura do 30 na jugu Balkana. Na jugu i zapadu Evrope bit će sunčano, dok se kiša očekuje u centralnim, jugoistočnim, istočnim i sjeveroistočnim predjelima, a pljuskovi sa grmljavinom u Portugaliji. Najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije, temperatura oko 10, najtoplije na jugu Grčke i Španije i do 30 stepeni. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodno večer.